Poštovani gledoci, dobrodošli u novu epizodu Balkanskih ikona na kanalu No One Nisus TV. U današnjem klipu ćemo da uzmemo opet nova dva igrača. Znači, ovo su od prošle epizode sam Modrića doveo do 95, Mitrovića na 80, Ćaleta Car na 73. Sada idemo da kupimo dva nova igrača iz Bosne. Ćemo uzeti jednog jer mislim da iz Bosne nemam nikog. Sada ćemo da vidimo prvo odakle ćemo da uzmemo. Znači, idemo prvo u Srbiju da dovedemo Milenkovića. Evo ga Milenković, 47.000 poena ide na Milenkovića. 4 zvezdice je Nikola Milenković, ja mislim da je Nikola. Ispravite me u komentaru ako je Nemanja ili Nenad, ali mislim da je Nikola Milenković. Evo njegove kartice, prve. I tražim drugog igrača iz Hrvatske, left midfielda, levog centrafora, levog beka. Left midfield je Perišić, Rakitić, Rebić. Ćaleta Car, gde je RMF? Ja mislim da je ipak u Bosni, iz Bosne. Da, to je Višća. To je Višća, 3 zvezdice, right midfield, njega također kupujemo. Prvi igrač iz Bosne, prvi jači igrač iz Bosne, a cilj mi je da dovedem Edina Džekoa i Miralema Pjanića, ali za sad ćemo ove. E tako, kupili smo ih, sada ih postavimo i da vidimo šta će biti. Evo ga RMF, RMF umjesto CB. I CB umjesto CB. E sad Milenkovića stavljamo ovde umjesto Maraša, a Višća ide na stranu desnog middlefieldera, izvinjavam se, umjesto Stevanovića. Sad je tim playstyle 84. Ovo je super, imamo znači Milenkovića koji ima 78 ocenu i Višću sa 76, tako da to je to od kupovine za ovu epizodu. Sada idemo na jedan meč, uživajte i pišite mi šta želite, koji igrače da dovedem. Rekao sam da mi je poenta da dovedem sve najbolje igrače sa prostora Balkana, Ibrahimovića i Edina Džekoa i Vlahovića, ali po mogućstvu ako mogu da dobijem future karde. Do sledećeg videa, pozdrav i svako dobro od Nisusa.
Thank you.